بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kao što smo rekli, braćo, počet ćemo sa blokom ili serijalom predavanja i sira Allahog poslanika, alejselam. Pa za ovo prvo obraćanje htio sam da općenito kažem o nekim ovako uvodnim stvarima kad se radi o životu Allahog poslanika, alejselam. Ja nisam uzeo u plan da pričam o životu poslanika, alejselam, kroz događaje. Nego sam uzeo u sebi, ako bude inšallah, u zadaću da pričamo tačno o poslanikovom životu. Ne samo godine te i te i to bilo, pa to se desilo, ne. Nego život poslanika, alejselam, u njegovoj kući i u cjelokupnom životu. Allah šanu kaže, bila wa aufu bil aukud innal ahde kana mas'ula. Ispunjavajte obaveze svoje, jer će se za obaveze biti pitano. Braćo, danas je puno ljudi koji se dosta ljute na druge, na drugu braću. Malo, malo, on kreše, ogovara, prenosi riječi. Malo je danas vjernika koji se isključivo samo na sebe ljute. I šta god da izadesi, samo sebe krivi. U principu, to je, da tako kažem, donekle izgrađen vjernik koji ima samo kontrolu i izrazitu samokritiku. Jel' tako? Svi šerijatski propisi se temelje na tri stvari, braćo. Na naredbi, na zabrani i na upućivanju na dobro. I pozivanju na dobro Allah upućuje i odvraćanju od zla. Danas ćete se sa mnom da puno ljudi zna o životu poslanika. Danas se puno čuje o životu poslanika. A vrlo malo ljudi jel tako te stvari pohranjuje u svoju praksu. Šta je problem? Ja uvijek kažem problem je do srca jer je tu vjera. Kad ljudi skontaju u srcu, onda ništa nema lakše nego stvari pretočiti u praksu. Oni najbolji, braćo, među kojima je bio, hvala Bogu, prije svega Ebu Bekr, pa ostali, ashabi Allahovog poslanika, pa tabini, pa tabi, oni koji, kako mi kažemo, koji su nas pretekli u dobro, oni su, braćo, ostavljali dozvoljene stvari na zarad toga da se ne bi približili nečem što je i mekru, što je zabranjeno. To su osobine ehlullaha, kako neki kažu. Allahovih štićenika. Onima kojima vrlo često su perde, jel, skinute neke. Pa život vide sasvim drugačije, pa mi kažemo čak i najučeni im proglase nekad i nevjernicima. I sama Hazreti Alija, radijallahu anhu, kaže, kada bi ljudima pričao jel, o znanju svom, o nekim istinama, jel, proglasili bi me mušikom, nevjerniku, kako je se Hazreti Alija izrazio. Imamo danas primjera, braćo, da se ljudi zakače za neku pohvalnu stvar, a naređene stvari ostavljaju. Ako me razumijete. Drže se, na primjer, kape, a naređena stvar prema komšiji da budeš dobar. To je negdje daleko u njegovom životu. I obrnuto. Čuva se nekakvog mekruha, razumijete? A ovamo haram nekakav veliki čini poput potvore, poput prenošenja tuđih riječi i tako dalje. To je znači, karišik, pomiješanost velika ili kako kažem, pometnja u imanu. Pometnja jel, u tim srčanim djelima. Vjerovali li ne, Allahov poslanik alejhiselam je u predaji koja se navodi zabranjivao Hazreti Fatimi da nosi svilu. Svila je ženama dozvoljena, tako. Ali govorio bi joj, alejhiselam, Fato, nemoj svilu, jer onaj koji bude na ovom svijetu nosio, neće nositi na ovom svijetu.
Hazreti Aisha, Allah poslanik alejhis salam bi govorio ponekad, nemoj dva put danas da jedeš. To je pretjerivanje. Allah ne voli oni koji pretjeruju. Poslanik alejhis salam je jeo dva put. Normalno to doće na red to kad ćemo mi to objasniti ako budeš. A objašnjavam one da tako kažem, predvodnike u dobru. Prije svega poslanik alejhis salam je naš, jel tako, uzor. Ne može čovjek ispravnog ima, ne može se sačuvati od zla, od onih stvari koje vode zlu, grijehu i tako dalje, ako malo sebe ne uskrati od onih stvari koje su zabranjene. Šta hoćeš reći, Fendio, da čovjek sebe harami? Ne, to je velika razlika, brate. Za ono što je halal, da kažeš da je haram, izlaziš iz vjere ako si svjestan u tome. I obrnuto. Ali da kažeš, ja u čokoladicu neću jesti zato što imam saznanja da u njoj se nalazi to i to, a vi znate da je sve dozvoljeno dok se nešto, dok za to ne postoji dobar dokaz da je zabranjeno. U islamu je jedno od osnovnih pravila u suli fika da je sve dozvoljeno osim onog što je zabranjeno. Ovo zapamtite. Zato ima objašnjenje, jel tako, kad poslanik alejhis salam ili ashabi ili oni od ehlullaha, od Allahovih svećenika, zabranjuju sebi neku dozvoljnu stvar. Samo tako čovjek ogrezne u šljivama suhim. Voli suhe šljive. Neko voli suho meso. Aman, za suho meso bi zadnju paru dao. To je uživanje, vidjet ćete, doćemo do toga. Slijedjenje strasti u onom što je dozvoljeno. I to je jedna stavka u čuvanju imana, u edebu i u prakticiranju vjere koju čovjek normalno ne može svako. Ne može onaj koji je daleko i od vađiba i od sunneta. On ne može te pohvalne stvari ili da kako ne može sebu skratiti nešto što je dozvoljeno. Kad ima toga zabranjenog oko sebe. Je najbolji učitelji, braćo. Najbolji učitelji, oni su sebi zabranjivali neke stvari da ne bi proizvodile. Čovjek kad se najde dobro mesa, kad se najde jake hrane, ima razumije, onda mozak drugčije radi. I znate šta poslanik alejhis salam kaže? Čovjeku je dovoljno tako nekoliko zalogaja, a on napuni pun stomak. Najgora posuda koju neko može napuniti je, jel tako, stomak. Jel stomak? Zašto? Zato što ta posuda kad se napuni, onda sasvim drugčije ti radiš. Hoćeš da ti kažem koji je najbolji rentgen, pokazatelj, mjerilo toga. Dan posti, dan mrsi. Pa ćeš vidjeti, brate, kako istančano stoji unutarnji, da tako kažem, osobina dolazi do izražaja. Blagost, strpljivost, samilost, suosjećajnost i tako dalje i tako dalje. Zato Allah dželešanu kad se obraća nevjernicima, poslušajte ovaj kuranski ajet, se zubila. يَوْمَ يَوْرَدُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ دُنِيَا. Na dan kada nevjernici budu dovedeni do vatre. I kada im bude kazano, vi ste sve svoje čefove na sunnjem danu protračili. Vi ste uživali i nauživali se. Vastamta'tum biha. I uživali se, znači naslađivali ste se u tome. Falyawma turzawna 'adhabal huni. A danas ćete biti kažnjeni velikom, velikom kaznom. Bima kuntum testekbirun. Vidite šta Allah šanu prvo navodi. Bima kuntum testekbirune fil ardi bi gajri l'hak. Zato što ste se bez ikakvog razloga oholili na ovom svijetu. Na zemlji. Bima kuntum tefsukun. I što ste bili raskalašeni. Znate, vjernika pravu, njega kad vidiš, ja kažem, isklesanog vjernika, potpunog vjernika. Njegov hod je odmjeren, njegov govor je odmjeren, njegova odjeća je odmjerena, njegov
njegovo jelo je odmjereno. I sve je pod butu. Zašto, braće? Taj čovjek je u Allahovoj ljubavi. Mi smo, čini mi se, jedno pričali o Allahovoj ljubavi. Kad se postaje, kad koga, a koga Allah zavoli? Onog ko uspostavi, jel tako, farzove, pa kad uspostavi dobrovoljne ibadete, onda Allah postaje tvoje uho, tvoje oči kojim gledaš, tvoje usta kojim pričaš, tvoje ruke kojim radiš, to je sahih hadis poslanika. Jel tako kaže poslanika salam, da Allah šanu kaže u hadisku ciju, ničim se moj rob ne može brže, bolje, bliže približiti, osim sa onim što mu je naređeno. Jel tako? Pa kad uspostavi dobrovoljne na file, onda postaje njegove uši, oči, ruke, noge i tako dalje. Zato kod tog čovjeka bude sve odmjereno, braćo. To su mjerila. Nama je mjerilo šerijat, jel tako? Drugo je kad šerijat govorimo, a drugo je kad ga uspraktikujemo. Onda on ima svoju vrijednost. Allah Dželšanu je u nekoj predaji navodi se objavio Davudu alejhiselamu: O Davude, upozori i odvraćaj svoj narod od slijedjenja prohtjeva. Jer su srca oni koji slijede prohtjeve zastrta od mene. Ovo zapamte, braće. Svi mi trebamo sebe da uhvatimo u slijedjenju neke strasti. Vidite šta, oni odabranici. Oni ne daju da slijedi, neće da slijede svoje strasti ono što je dozvoljeno. Neko voli med, čovječe, pa samo jede med. Neko voli samo banane, danas 10 kila banana pojedi. Što, halal je banana? Ne. Šta od čovjeka rade strasti u dozvoljenom? Jel? A kamoli šta rade od čovjeka strasti i slijedjene strasti? Šta kaže Kur'an? Jesi vidio onoga koji je uzeo strast za Boga? Strast za Boga. On samo u tome misli. Čovjek koji ogrezne u nekom grijehu, taj grijeh postane njegov idol. Nije više, poslanik nas, a.s. uči, jel tako, hadisu, da šeitan više nikog neće zavoditi idolima, klesanim, pravljenim božanstvima. Jel? Nego posebnim spletkama tamo, kako poslanik nas, a.s. uči. Vi znate, braćo, kako se tretira zaborav u islamu, jel tako? Ima tamo i kuranska dova. Gospodar, oprosti mi ako nešto zaboravim iz nehata učinim. Allah nam ostavio tu dovu. I zaborav kad uradiš, obično to se, jel tako, prašta. Ali nije. Oni odabranici, znate kako razmišljaju? Oni kažu, jel tako, po šerijetu, ako zaboraviš klanjati kindiju, naklanjaš je prije, ako bude, inšallah, akšama, i Božijom pomoći nećeš biti kažen za taj namaz. Nemaš ni vrijednosti. A kaže ulema ovako, da ti je obećano 10.000 tamo dinara, dirhema, ti ne bi zaboravio. Znači, pitanje je samo čovječijeg vaganja stvari. Šta ti je najpreče, šta ti je najvrednije na ovom svijetu? Ja vjerujem da bi, jel tako, pune džamije bile kad bi svaki dan 25 maraka se za svaki namaz davao. Allah šanu, gdje su rekao da svaki namaz u džematu vrijedni toliko, a međutim, ljudi ne dolaze. Zašto? Nema ubjeđenja, nema jakina. Neki su, braćo, od tih Allahovi, da tako kažem, odabranika, ljudima zabranjivali da pružaju noge. Sofendio, pružiti nogu da se razratim, zar i to? Ne zbog toga što je to zabranjeno, nego su vidjeli u tome jednu, da tako kažem, foru. Ako ne pružaš noge iz tog razloga što si svjestan da si pred Allahom, iz te ljubavi, iz te poniznosti, iz tog stida pred Allahom, razumijete, onda je od edeba lijepog da ne pružaš nikad noge. A ako to pružanje i nepružanje nogu neće vezati za Allaha, ja se pred njim, onda to nema nikakve veze. Ja sećam Harun, naš uvaženi hafiz,
nam je često spominjao Ibrahim ibn Edhema, rahmetullahi, posebnog alima, ako se neko sjeća. Pa sam ja našao jednu predaju od njega. On je prilikom zikra, braćo, prilikom zikra, pružio, ispružio noge. Pa je čuo glas kako mu kaže, Ibrahime, ne sjedi se tako sa kraljevima. Razumijete šta je edeb? Kaže Hazreti Alija, edeb, te dobrovoljne stvari, mustehabi u islamu, jesu oštrica mača. Ono gorko je najoštriji. Ovo je dole farz, razumijete, vađib, sunet, pritvrđeni, vaka. Ali oni edebi gore, kad se uspostavi, ovo dole nikad neće doći u pitanje. Intencija šerijata, suneta poslanika, jeste u tome. Da kad utvrstiš farzove i sunnete svoje, onda polako dobro se zabarikadiraš stvarima koji su dobrovoljni u islamu. A što moram ja baš kaj lulisat onu 10-15 minuta pospodne. Volim dobar film pogledat i ne znam pročitat novine, ne znam pruži se popit kahu. Ali ne paša. To je jel, nešto što, vi znate, čovjek ako oblizuje prste radi čefa, nema za to nagrade. Ali ako oblizuje prste posle jela, radi toga što je to posarik, ali se labo radi, on zato ima seba. Ako ulaziš onako u kuću desnom nogom što si naučio, što ti je to na ruku, nema zato sevapa. Ali ako uđeš desnom nogom zato što je to sunet, ima zato sevap. I tako dalje. Zato, braćo, ima oni koji smatraju da namaz nije ispravan ako čovjek nije ostavio ružna djela. Ako ti lažeš, ako zakidaš na kantaru, na litru, kako tvoj namaz može biti ispravan? Znate kako, koji dokaz za ovo neki donosi? To mi isto kaže ko kad čovjek dođe na namaz, a nije potpunio abdest. Recimo, nije opro dobro lakat, nije opro dobro petu dole. Ne može, jel tako, kaže poslanik alejhi selam, nema namaza bez abdesta, nema abdesta bez bismile, jel tako? Šta je ovdje moja nekakva, da tako kažem, namjera? Jest da kroz ova predavanja o siri poslanika, o životu poslanika, alejhi selam, ako bude inšallah, upoznamo i jednu drugu stranu poslanika. A to je one stvari koje možda nikad nećete čuti u normalnim predavanjima. A to su stvari koje su pohvalne. Stvari koje su od edeba suneta Allahov poslanika. Znači, stvari koje moraš raditi, ne moraš raditi. A to su stvari koje čuvaju one naređene stvari, stvari koje nas čuvaju da se ne približimo stvarima koji su zabranjene. Tako da. U krajnjem slučaju završu ovo predavanje sa hadisom gdje poslanik alejhi selam kaže Allah dželešanu ne gleda u vaše likove, u vaš izli. Allah dželešanu gleda u vaše srce i njegovo stanje. Zato molim Allah dželešanu da nam edeb poslanika bude na prvom mjestu. Amin. Salamu alejkum ve rahmetullahi.